Izborni ciklusi, ne samo tokom ovih, već i svih prethodnih izbora u Petnici i uopšte u Crnoj Gori, veoma su kompleksni. U Petnici živi oko 5.500 stanovnika, koje 98% čini bošnjačko-muslimansko stanovništvo. Izbori su bili i u Mojkovcu, u kojem većinski živi srpsko pravoslavno stanovništvo, i na Cetinju, koje je crnogorsko. I mislim da je to, i u prethodnom periodu namjerno pravljena ta neka, da kažemo, te tri opštine samo da budu izbori, da bi se uzelo neki parametri kakva je pozicija političkih stranaka u Crnoj Gori. Pa DPS izgubi u sve tri opštine, ako gledate po broju glasova. Ponavljam, u Petnici će imati većinu zato što je prelivanjem, tako reći, glasa po Dontu dobio 51%, samim tim što su postale neke nepravilnosti koje su utvrđene na nekim biračkih mjesta i taj proces je, žali smo se u opštinskoj izbornoj komisiji, državnoj izbornoj komisiji i najavljena je i žalba Ustavnom sudu. Ja sam jedan od odbornika, Aldin Muratović i Adnan Muhović. I nadamo se će Ustavni sud uvažiti i bit će Binela Hodžić. Borba se nastavlja, ali naravno to ne znači samo ta borba, će mi sad da sedimo da jadikujemo šta god da se desi, mi imamo naše principi i cilj prema kojem idemo.